grad izbliza. Novosti iz gradske uprave i javnih ustanova. Razgovara Sunčica Pešić. Poštovani slušalci, dobar vam dan. Gost ovog izdanja emisije Grad izbliza je Aleksandar Koprivica, direktor Centra za socijalni rad Trebinje. Aleksandre, dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim slušalcima. Koliko korisnika trenutno ima ovaj centar? Centar za socijalni rad po različitim pravima oko 1200 korisnika trenutno. Koje su to prava i usluge koje je Centar za socijalni rad pruža? Da kažemo, osnovna prava i zakon o socijalnoj zaštiti su novčana pomoć, jednokratna novčana pomoć, podrška o iznačavanju mogućnosti djece mladine sa poteškoćama u razvoju, smeštaju u, u socijalne ustaneve, i u drugoj je dom penzionera, onda zbrinjavanje u hraniteljske porodice, usluge i pomoći njegove u kući, denovno zbrinjavanje djece sa potoškoćem u razvoju, kao i, da e, kažem, stare klica, to je naš dnevni centar za stare upoznaci, to je stara radite naše i možda ovo novo pravo, nas snova odluka koja je došla od strane vlade, to je stava lična imlednina, koja će vjerovatno, ovaj, novim nastavom na zakonu socijalnoj zaštiti prorasti uprava, za sad još uvijek odluka. Tu imamo prava iz dječje zašte, znači to su dječji dodatak, materinski dodatak, oprema za narođenče, refundacije refundacija neto plate, refundacija plata za uh, pronatalitetnu politiku, odnosno za porodilje, i jednokratne naučane pomoći za treće i četvo djete. Što se tiče naučane pomoći kao osnovnog prava, znači trenutno imamo 37 korisnika. Za dodatak za pomoć drugog lica imamo 640 korisnika, od toga 250 prve grupe i druge grupe od 390. Brinjavanje u hraniteljsku imamo 16 korisnika. Smešta u ustanovi socijalne zaštite imamo 9 korisnika. Smešta u dom penzionera u dom penzionera 13 korisnika naravno preko našeg centra socijalni rad mogu se ostvariti zdravstveno osiguranje za ove naše kategorije ljudi. Sredstvo za lične potrebe korisnika u tim ustanovima ima i također seda. Pomoć njegovu kući, trenutno, kao što sam rekao, malo prima 50 korisnika za jednokratnu pomoć u prošlom mjesecu ima oko 38 korisnika, otprilike 40 korisnika se mjesečno obrati za, samo za jednokratnu noćnu pomoć. Nemno, zbrinjavam djece se smjetnim u razvoju ima i, 24 U, u, u jedinici, ali svakako da, je, da su tu usluge ovaj, psihologa i defektologa koji se nalazi u našoj organizaciji na jedinici ljudima prepoznatljiva kao udruženje djece s posebnom potrebom stvar koristiti se zajedničke prostorije, pružaju mnogo veći nivo usluga, tu pojedinačni, znači ovo su stalni korisnici, ovaj, ali svakako i dolaze onaj pojedinci, znači koji ne se obraćaju za taj vid usluga. Proširena prava, to je iz odluke ovaj, već na lokalnom nivou, gdje, se, gdje smo svakako zahvalni gradu da pružaju taj vid pomoći, Uh, poveća za, za zadovoljavanje povećanih higijenskih potreba imamo 53 korisnika pomoć usluge personalne asistencije imamo 37 korisnika naučane pomoć za vrijeme čekanja na zaposlenje uh, osobama sa smetnjama u psikofiničkom razvoju 16 korisnika pomoć za školovanje i osposobljavanje tako i djece imamo 3 korisnika uh, pomoć za snošenje servisnih usluga prevoza iskrenih smještaja učesnika sa invaliditetom ovaj, imamo četiri korisnika Šta vam korisnici traže najčešće? Pa zavisi, on, recimo, ono što možemo u poslednje vrijeme da, evi, da evidentiramo, mi jesu upravo uh, naši građani treće životne dobi koji najčešće traže prava ovaj, iz domene socijalne zaštite, odnosno u konkretnom slučaju pomoći njegu drugog lica, To su stvari korisnici koji iz zdravstvenih razloga nisu u mogućnosti da A, rade o sebi, tako da kažem, nego jednostavno on najtraže njegov drugog lica, eto, oni su najčešći naši korisnici trenutno. Da li možete da im izađete u susret u tom smislu? Pa, evo, da kažem, Centar socijalne rade svakom svom korisniku, bez obzira na, na zahtjev koje potraži izlazi u susret i za sada adekvatno odgovaram na, na sve ovaj, naše, da kažem, njihove potrebe. Šta nedostaje da bi se usluga podigla na viši nivo? Pa možda u razgovoru sa našim stručnim radnicima težište sigurno danas predstavljaju sve veći izazovi kad su pitanju porodice koje su u konfliktu. On, ono što ne možda u ovom trenutku ne dosta jeste možda permanentna edukacija kad je u pitanju sistemska porodična terapija, ali onegdje nadam se u budućnju da ćemo iznaći neka sredstva i konkretno radimo na tom planu, a samim tim da razvijamo znači, ovaj, terapeutske usluge u našem centru socijalnim radima. Podsjetite naše slušalce sa kojim to ustanovama i udruženjima sarađujete? Centar za socijalni rad, pa, naravno, prvom planu svakako da sarađuje sa gradskom upravom, znači gdje su zajedno sa gradom osmislili određene socijalne programe. Ovaj, kažem, grad prvenstveno, znači, pored, znači, što imaju osnovne, osnovne zagrantovane zakonu socijalno socijalnoj zašli prava, postoje i prošljena prava koje je, eto da kažem, na lokalnom nivou grad projektuje zajedno sa Centrom za socijalni rad. Ovaj, tako da nam je grad nigde prvenstveno partner, tu su naravno Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, naše ova javne ustanove, dom zdravlja, policijska stanica, trebinje, naravno tu su druženja djece sa posebnim potrebama i ostale mladne organizacije poput Crvenog krsta ženskog centra. Kada pomenete policijsku upravu, Trebinje, tu naravno prvenstveno mislimo na nasilje u porodici, jel tako? To je najčešća saradnja sa njima. Kako je tu stanje? Tako je, pa evo, um, saradnja sa policijom, znači imaju zviše do mene, prvenstveno je prepoznata upravo to kad su pitanju nasilje u porodici, možda evo, ovaj, da istaknem tu dobru saradnju evo, i, i sa policijom koja je evo, s kojim produbljujemo tu saradnju. E, nažalost, jedna od većih porasta kad je u pitanju e, jeste upravo nasilje. Znači, ne, ne, se ono samo na nasilje što je onako specifično na ženama što ljudi, to su i vršnjačka nasilje, čak i ova, djece nad roditeljima kažem policija i pored toga što nam što u tom dijelu sarađujemo imamo tu i upravo preventivne aktivnosti na kojima radimo to su upravo edukacije po školama pitanju vršnjačko naselje šta centar za socijalni rad može da uradi za te žrtve nasilja. Prvenstveno da da kažem tako prva svaki svaki slučaj je zasiban, znači ako ide u Ukrajinu, znači mi gledamo da izmestimo svakako žrtu od od počinitelja nasilja i onda radimo na tim aktivnostima zavisno individualno šta je, šta je potrebno da uradimo. Najčešće to da ih izmislimo kod srodnika ili, ili neku drugu ustanovu ili na neko sasvim treće mjesto, znači što dalje od počinjenica nasilja. Naravno, vi imate i adekvatno obučene ljude, psihologe, terapeute, jel tako, koji rade sa tim žrtvama. Tako je, tako je upravo to voditelji slučaja, odnosno socijalni radnici, psihologi, pravni koji konkretno djeluju kao tim znači ovaj na, na tim slučajevima onda oni od njihove procjene zavisi da li je razvoj situacije iz, iz, našeg domena Da li se povećao broj korisnika narodne kuhinje? Grad Trebinje, Eparhije zakonskog Hrcegovačka i centar su potpisali tripatitni ugovor kojima je regulisano šta ko radi i šta nadležnosti. Uh, ono što je, što je uh, jedna od pokazatelja jeste da je taj broj trenutno opadan, znači, u opadanju. Znači, neki porose koji je bio bio oko 80 korisnika, ali sad već primjećujemo da je taj broj bliže se 70, znači, ali upravo lice koje smo mi evidentirali i prepoznali, negdje i grad i, da kažem, i ostale ustanova su čak su uh, na način da su ih uposlili i zaposlili na neki drugi način, zbrinuli, znači samim tim su i smanjili taj broj korisnika u narodnoj kuhinji. Naravno, nekim korisnicima mi, ali a, pomažemo i, i, dostavom, a drugi ostali dolaze ovaj, u eparhiju u Trpezarijski blok. Prošle godine u junu ste uveli pasivnu pripravnost stručnih lica. Kakvi su rezultati? Po prvenstveno dobri način, gdje mojim dolaskom analizirali smo neke, ajde kažem, potrebe ovaj, prvo centra i samog stanja u toj ustanovi i naravno saradnji sa stručnim radicima, I na neki moj predlog, ono sam tu pasivnu pripravnost, znači što su oni ovaj potvrdno odgovorili i izrazili svoje da žele da, da bi negde prema i našim korisnicama adekvatnije odgovorili. Znači, a negde su to i bile primetbe ostalih aktera u zajednice da su uvede ta pasivna pripravnost. Eto, mi smo to i pokazuje dobre rezultate, prvenstveno pravvremene i ovaj, adekvatne. Eto, u tom smislu je pokazalo se dobrojima. Kako djeluje tim pomoći njege u kući Centra za socijalni rad? A, tim djeluje prvenstveno kad su u pitanju e, najčešće stara lica, znači ona, ona koja najčešće nisu u stanju da sebi pomogne, onda naš, naš tim, ovaj, medicinski stara gazeta od Macica, izlazi na teren, ovaj pomažu ljudima u, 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 u čišćenju njihovih prostorija, u, u, u mjerenju njihovih zdravstvenih parametara, znači i dostavi hrane, znači upravo što se spomenuo za za kuhinje, ovaj upravo radi taj tim onaj din dostavlja i to na njihove adrese i, i narodnu kuhinju, tako da je njihova uloga više struka. Trenutno ima negde oko 50-ak lica ovaj, koji su zavisni, koji imaju takav vid pomoći potreban, odnosno usluge. Da li su ljudi upoznati sa svojim pravima? Pa mislim da jesu, znači, vidimo to po zahtjevima koji, koji idu. Znači, samo prošle godine je bilo uh, uh, po raznim pravima uh, 580 zahtjeva, znači. Uh, I u samom centru, znači, uvijek smo otvoreni znači, za te radnje, ali negdje po širinima grada i aktivnostima kad su pitanje mjesne zajednice, i to mužom saradnjom na koji moram da pohvalim jeste upravo da mi njima prenesemo koja su to prava a oni, na, a, a oni svakako negdje prepoznajući takve slučaje u svojim mjestnim zajednicama nama jave porotnu informaciju gdje mi njih upućujemo da dođu u našu ustanovu ili upućujemo u druge ustanove zavisno jer nekad nisu ni oni ne prepoznaju baš koja je prava da li to mogu da u centru ili u drugoj instituciji i mislim da tu su sigurno prošerenija i otvorenija i i gdje se adekvatnije odgovara u mjestnoj zajednici. Kada su... Unosno u lokalnoj zajednici. Kada su pitanje aktivnosti u budućnosti, šta nam možete tu reći? Kada su pitanje, pa evo da kažemo, ono što, što radimo jesu edukacije, ne ide prepoznatljive, znači pogotovo imamo u, gradu formu za bezbijenost i nigde smo poznali taj dio vršnjačkih nasilja, znači koji je evo sada i, i naš stručni radnik zajedno sa policijskom, policijskom pravom radi, o, tu su svakako i projekti, mi na neke projekte radimo, sad da li će zavisno od same aplikacije, da li će proći ili ne, ono što je izvjesno jeste da smo evo prošli zajedno, svakako nešto što je grad i centar je inicirali jeste ova plastinička proizvodnja, jer centar upravo a, kandiduje ljude ovaj, evo je negdje u skorijoj budućnosti očekuje da će 25 naših korisnika dobiju ovaj, plastenike samim tim na neki način ovaj, a, negdje te svoje socijalne potrebe podići neki viši nivo znači neće baš biti toliko u stanju neke socijalne potrebe nego će moći da tu neku svoju egzistenciju zadovoljavaju na takav način Aleksandra, ima li nešto da vas e, nisam pitala da biste voljeli da podijelite sa našim slušalcima? Pa otprilike to je to. Ono, jedino što, što moram da se zahvalim, znači gradu, znači koji je u financijski uvijek podržava centar za socijalni rad, gdje mi možemo adekvatno da znači, na sve potrebe. Ono što mogu da je zaključim jeste i da je evo, centar ma, naš u, u Trebnju jedan možda u boljih u Republici Srpskoj što je pokazalo na kraju Revi, revizijskoj kući u Republike Srpskoj. Naravno i e, korisnicima koji imaju jel, razumijevanja ovaj, na naše jel, zahtjeve koje su puću, a svakako i negde ono što je možda u, u, u samoj javnosti nije puno je prepoznatljivo jeste taj težak rad znači uh, naših stručnih radnika, naravno i ostalih u Centru za socijalni rad, zaista težina izazove koje danas stoje pred Centru su zaista velike. Pa je samim tim i ovo edukacije koje sam vam pričao negdje uh, prevazilazi, da tako kažem, ne, neka neše nivo, ali evo ponovo uh, mi uvijek uspijevamo da adekvatno odgovorimo, znači tako da sam uvijek zahvalan svakako i svojim radnicima, ona što daju veliki doprinos i samih sebe u, u, u ovakvim dijelom poslu, gdje oni najčešće ovaj, žargonski rečeno sa u, u, u prevelikom broju korisnika koji trenutno ima. Koliko vam je teško stići do korisnika koji su malo dalje u poselima Pa zato imamo ovaj tim. Prvenstveno grad je razvio u dobro saradnju sa mjestne zajednicama u ruralnim područjima gdje je evo, evo, već ovih ovaj par dana već smo iz prakse vidim da, da nas oni najčešće iz znači nemaju takav i takav slučaj šta oni mogu da urade, da li mi možemo tu da pomognemo. Tako da evo kažem i mjestne zajednice, tu je i ovaj tim koji ste malo pre spomenuli za pomoć u, u kući koji svakako dolazi naš dio logistike koji je svakako u da, da pomogne znači našim stručnim radnicima koji zaista daju puno sebe u tom svemu i evo uspijemo da stignemo i ta ruralna područja e, uh, naravno ide ono gdje mi možda i, i, i ne vidimo kažem još o, ovaj, tu smo na raspolaganju naši korisnici uvijek mogu da dođu u centar za socijalni rad ili da se jave svojim mjestnim zajednicama znači predstavnicu u mjestnim zajednicama koji nas mogu svakom doba kontaktirati i, i da zajednički pokušamo da rješimo problem. Da li ima pojedinaca koji žele da pomognu drugim ljudima, da vam dođu, da vam se jave? Kako ne, u ovom, u ovom prilikom ću svakako iskoristiti ovaj, porlicu galeba, recimo, koja svake godine pomaže naše socijalno ugrožene kategorije Kola Srpskih stara u Kanadi i ostalo druženje i pojedinice ovaj, koji, ne znam, svako, svako svake godine se jave izdvoj određen dio novca za pomoć ljudima, u ovom slučaju kad su u pitanju nekakne pomoći koje su tako nekada u porastu za sam, recimo za egzistencijalne uslove, za plaćanje režija i ogrijeva samog, znači u toku zime. Imamo i ostale, ovaj, ostale preduzeća uh, koji je u pomoć u hrani najčešće doniraju kad, ovaj, kad su pitanje te socijalno ugrožene kategorije. Naravno, mi se koristimo i u resursima u zajednici, znači u prvom planu je ovo crvni krst koji ima tako, recimo, hrane i je to nužno potrebno za neke egzistencijalne oslove e, i kao i ostale udruženja koje mogu da dogovore, kao što je ženski centar, gdje dio određenih edukacija, znači možemo da sprovedemo zajedno sa njima vrtiće koje se također uzazuju susad škole koji nam ukazuju, tako projem pravimo uglavnom zajedničke neke programe i projekte svakako se nadam ćemo to nastaviti u budućnosti. Hvala vam puno što ste izvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vam. Hvala i vama, dragi naši slušalci. Hvala vam na pažnji. Želimo vam prijetan ostatak dana. Prijetan ostatak dana.